Prva istraživanja kulturno-istorijskih spomenika u oblasti Puste reke i Leskovačkog kraja u celini započeta su u drugoj polovini 19. veka kao deo proučavanja ukupnih istorijskih, društveno-ekonomskih i antropogeografskih prilika u novooslobođenim krajevima od Turaka. U tom periodu, u delima putopisaca, diplomata i istraživača, zabeleženi su veoma dragoceni podaci o starinama. Međutim, teritorije poput opština Bojnik i Lebane nesumnjivo su jedne od najmanje istraženih oblasti. Arheološki odsek Narodnog muzeja u Leskovcu je krajem 2019. godine pokrenuo projekat rekognosciranja arheoloških lokaliteta na teritoriji opštine Bojnik, koja se nalazi na jugozapadu Leskovačke kotline u basenu Puste reke i po broju stanovnika pripada grupi najmanjih opština u Srbiji. Kao rezultat projekta nastala je publikacija Arheološka nalazišta na teritoriji opštine Bojnik. Knjiga Arheološko istraživanje na teritoriji opštine Bojnik predstavlja rezultat ispinjenog projekta koji su sproveli arheolozi Narodnog muzeja u Leskovcu, Julijana Pešić, Smilja Jović, Vladimir Stojanović i Vladimir Stevanović 2019. godine. Inače, to je višegodišnji projekat koji obuhvata evidentiranje svih arheoloških lokaliteta na teritoriji Jablaničkog okruga. 2019. je urađeno rekognosciranje teritorije opštine Bojnik, koja je jedna od najslabije istraženih opština do sada. Inače, teritorija opštine Bojnik obuhvata 263 km² i u periodu od 2 meseca obišli smo tačno 39 naseljenih mesta, odnosno sela, i evidentirali 146 arheoloških lokaliteta, od kojih je 66 novo otkrivenih publikacija. Obiluje sa dosta fotografija koje prikazuju trenutno stanje arheoloških lokaliteta na terenu. Pa kamen je slučajno nađen. Na ovoj njivi ovde. Kamen je slučajno nađen u ovoj njivi ovde, je li tako, pre jedno 10 godina. Taj neki pokojni Živojin Pešić je orao njivu i naišao je na taj kamen i izbacio ga dole. Sam kamen, videli ste kak je, ne izgleda on da je sa ovog područja. Da donešen je od udara od kamena koji se nalazi na ovom području. To je to. Na teritoriji opštine Bojnik je zabeležena visoka depopulacija stanovništva i postoji opasnost da u skorijoj budućnosti neće biti nikoga da istraživače uputi do lokaliteta, niti da usmeno saopšti saznanja i legende o arheološkim nalazištima. Sve manje zemlje se obrađuje, pa je veliki broj lokaliteta urastao u drveće, šiblje i rastinje, što oštećuje ostatke zidova i narušava kulturne slojeve. Starine stradaju i neovlašćenim kopanjem, čime se nanosi nenadoknadiva šteta arheološkom blagu. U publikaciji je takođe zabeleženo problem devastacije arheoloških nalazišta na terenu, pretežno zbog divljeg kopanja, odnosno tragača za zlatom, koji čine veliku štetu u kulturnom blagu ne samo opštine Bojnik i Jablaničkog okruga, već i čitave Srbije. Još da kažem da ova knjiga nije namenjena samo stručnoj publici, već i široj publici, pretežno stanovnicima ove opštine, na osnovu koje oni mogu da se upoznaju bliže sa arheološkim blagom i starinama koji se nalaze na području na kome oni žive. U publikaciji su, pored podataka prikupljenih terenskim istraživanjima, uključena i saznanja arheologa koji su predano radili na istraživanju ovoga kraja. Prezentovani su i svi arheološki predmeti sa ove teritorije koji se čuvaju u našim muzejskim zbirkama, a koji su u muzej došli kao rezultat arheoloških istraživanja, ali i poklonom i otkupom. Na teritoriji opštine Bojnik zastupljeni su nalazi koji se mogu datirati u praistorijski, rimski, ranovizantijski i period srednjeg veka. Publikacija, pored opisa ovih nalazišta, daje i katalog lokaliteta i nalaza.
Kada je u pitanju preistorija na teritoriji opštine Bojnik, imamo veći broj, značajan broj novootkrivenih lokaliteta, međutim u knjizi mi smo se obazirali i na prethodne poznate lokalitete koji su takođe veoma značajni. Uspeli smo da unapredimo naše poznavanje preistorije na teritoriji opštine Bojnik od srednjeg neolita pa sve do vozenog doba. Kada je u pitanju srednji neolit, mi tu imamo samo lokalitet u selu Gornji Brestovac, lokalitet Crkvište, gde imamo tragove starčevačke kulturne grupe, međutim, kada je u pitanju mlađi neolit i vinčarska kultura, tu već imamo jedan obimni, značajni, novootkriven lokalitet, to je lokalitet Imanje Vasića u selu Mijajlica, koji nam je bio ovako jedno prilično veliko iznenađenje, gde smo našli dosta cen nalaza kao što su figurine, kao što su tegovi, da bi takođe napredovali, avanzovali dalje u period bakarnog doba, gde imamo lokalitet jezero Ašanke u selu Pridvorica, gde smo mi na osnovu našeg istraživanja u stvari uvideli da je u pitanju jedan isti, ali izuzetno veliki lokalitet na terasi reke, koji je prebogat je materijalom iz ranog eneolita. Čak u nekim prethodnim istraživanjima na tom lokalitetu nađena jedna izuzetno lepa glava figurine koja je izložena u stalnoj arheološkoj postavci. Tu smo u selu Pridvorica. U pitanju eneolit imamo lokalitet Duboki dol u selu Kosančić, koji je novootkriven lokalitet koji ima veliku površinu i izuzetno je značajan. Kako već prelazimo u bronzano doba, što se malo tu ističe, što bi mogli da kažemo, to je lokalitet Kamenički rid u selu Kamenica, koji je tipičan gradinski lokalitet za period tog nemira i period, da kažem, ne baš, jednostavno period tih migracija, malo većih promena u društvu i onda stanovnici u periodu bronznog doba počinju grade naselja na nekim uzvišenjima, na strateški pozicioniranim mestima kako bi mogli da se odbrane od eventualnih napada, eventualnih nedozvoljenih ulaska na njihovu teritoriju, jednostavno da se zaštite, da budu van većih saobraćajnica. Kamenički rid je idealan lokalitet za tako nešto, imamo super materijal Brničke kulturne grupe koji je nađen na tom lokalitetu u prethodnim istraživanjima. Kada je u pitanju gvozdeno doba, isto i tu imamo neke lokalitete koji su od ranije poznati. U pitanju je selo Orane i nekoliko raznih lokacija u tom selu koje potvrđuju postojanje jednog možda naselja iz perioda gvozdenog doba. Takođe smo našli tu jednu nekropolu, na osnovu navoda meštana imamo nekropolu iz perioda poznobronzanog doba. Pored, da kažem, tih klasično hronološki opredeljenih lokaliteta, mi smo imali prilike i da se pozabavimo nekim navodima sa početka 20. veka od strane istraživača Sime Trojanovića, koji je pominjao megalitske, takozvane megalitske spomenike. U pitanju su stene većih dimenzija koje u sebi sadrže petroglife. I mi smo ovom prilikom pokušali da ih nađemo. Izuzetno je nepristupačan teren, prošlo je dosta, više od 100 godina, malo nam je bilo teško, ali uspeli smo da u dva sela pronađemo ovakve petroglife. U pitanju je selo Kamenica i selo Borinci. Tako da to su bili ovako prilično interesantni nalazi. Tokom rimskog perioda dolina Puste reke nalazila se u zaleđu dva magistralna puta. Prvi je put Niš-Ljež koji je povezivao Dunav i oblast centralnog Balkana sa Jadranskim morem. Drugi je magistralni put koji je povezivao Dunavski limes sa Egejskim morem. Lokalne saobraćajnice Via Vicinales povezivale su naselje u ovoj oblasti sa Nišem, Kuršumlijom, Prokupljem i naseljima oko današnjeg Leskovca. Tragova utvrđenja koje su bile na putu ka Nišu danas nema. Na teritoriji opštine Bojnik evidentiran je 31 lokalitet iz rimskog vremena. Evidentirali smo i zabeležili, fotografisali i prikupili se površine nalaze na jednom utvrđenju, to je Kale u Gornjem Brijanju, koja se nalazila na putu
koji je povezivao teritoriju ove opštine sa Niškom kotlinom. Takođe, evidentirano je 17 naselja. Na samo jednom naselju smo pronašli novac koji nam pomaže da bliže opredelimo taj lokalitet u 3. i 4. vek. Najveći broj lokaliteta evidentiran, odnosno najveći broj naselja evidentiran je samo na osnovu površinskih nalaza keramike, ostataka, dakle, fragmenata posuda, kao i građevinskog materijala. Takođe, evidentirali smo nekoliko vila koje su se prostirale u ravnici na teritoriji današnje opštine Bojnik. Veoma je interesantan nalaz koji smo pronašli na lokalitetu Duboki Dol u Kosančiću. Naime, tu je pronađena jedna ostava od 7 primeraka oruđa poljoprivrednog, dakle, alata koji je služio za obradu zemlje kao i za oranje. Takođe, na ovom lokalitetu pronašli smo i dosta fragmenata posuda koje pripadaju rimskom vremenu. To su uglavnom fragmenti kuhinjske keramike, kao što su zdele, tanjiri, takođe delovi pitosa, pehara i drugo. Nismo evidentirali nijednu nekropolu, mada se u literaturi pominje nalaz jednog sarkofaga na teritoriji samog današnjeg Bojnika. Na teritoriji opštine Bojnik nalazi se deo akvadukta kojem je vodom snabdevena grad Justinijana Prima. Na Petrovoj gori izgrađena je kaptaža, a ozidani vodovodni kanal konstatovan je u ataru sela Ivanje kod Strugare i mesta Deli vode, kao i na desnoj obali Strugarske reke duž šumskog puta, i to u dužini od nekoliko stotina metara. Potom na lokalitetu Gornje ili Velike livade u samom Ivanju, a potom u Statovcu na lokalitetu Jase. Oblast današnje puste reke se prvi put pominje pod imenom Župa reke od sredine 12. veka, kada je Stefan Nemanja dobio na upravu svoju udeonu kneževinu koja je obuhvatala Župe, Toplicu, Ibar, Rasinu i reke. Kao srpsko selo Bojnik je nastao u srednjem veku. Srpsko stanovništvo u njemu se održalo i za vreme Turaka. Život na ovim prostorima bio je vrlo intenzivan u srednjem veku, sudeći po tragovima građevina otkrivenih prilikom rekognosiranja. Otkriveni su tragovi 27 naselja, 17 sakralnih objekata i 12 nekropola. Naselja su uglavnom seoskog tipa, to su građevine skromnih dimenzija, građene u suvozidu sa pritesanim i kamenom i oblucima, mada su sačuvani samo u temeljnim zonama. Najstarija naselja otkrivena su na lokalitetima Rednica u selu Gornje Koljuvce, crkvište u Đinđuši i lokalitet centar sela u Orenu. Lokalitet Rednica datovan je u 12. i 13. vek na osnovu nalaza bronzanog prstenja. Lokalitet centar sela u Oranu datuje se u 13. i 14. vek na osnovu nalaza gvozdenog koplja, dok sva ostala naselja pripadaju vremenu od 15. do 17. veka. Sakralne građevine se inače pominju i u turskim defterima, ali uglavnom manastirski kompleksi, dok crkve ne, i one su otkrivene prilikom ovog rekognosiranja. To su u principu male jednobrodne građevine sa pripremom i narteksom i polukružnom apsidom
izuzev crkava u Mijajlici i Ivanju, gde je apsida sa spoljašnje strane tročlana. Nekropole su sačuvane na 14 lokaliteta i radi se uglavnom o, pošto su seoska naselja, o malim seoskim nekropolama sa kamenim spomenicima koji nemaju nikakvo obeležje ili imaju samo urezan krst. Pored naselja nekropoli sakralnih građanina otkriveni su i ostaci samo jednog malog utvrđenja na lokalitetu Mali Kamen u selu Dobre Vode i radi se o utvrđenju koje je podignuto još u renovizantijskom periodu i koje je obnovljeno u srednjem veku. Projekat rekognosciranja arheoloških lokaliteta na teritoriji opštine Bojnik finansiran je od strane Ministarstva kulture i informisanja, dok je publikacija Arheološka nalazišta na teritoriji opštine Bojnik finansirana od strane grada Leskovca. Arheolozi Narodnog muzeja u Leskovcu nastavit će sa projektima rekognosciranja kojima će se trag arheoloških nalazišta večito zabeležiti.